U programu rada javno-komunalnog preduzeća Standard Sheet za ovu godinu planirani su poslovi održavanja zelenih površina i orezivanje drvoreda. A direktorka Slavica Sremac o tome kaže. Održavanje javnih površina obuhvata održavanje javnih zelenih površina i to u toku godine se odnosi na dva perioda, na period vegetacije i period mirovanja. U periodu vegetacije se uglavnom vrši košenje javnih zelenih površina i sadnja sezonskog cveća i zalivanja, a u toku mirovanja se vrši sadnja novog drveća, sanitarna seča i orezivanje drveća. Danas su otpočeli poslovi na orezivanju drveta Koprivića u centru pored parka, a detalje ovoga posla iznela je Milena Petko, rukovodilac odeljenja. Drvo koje se inače u drvoredima u Šidu orezuje svake 2-3 godine, kako bi imalo urednu okruglastu krošnju, postoji još ta vrsta drveta, postoji osim u ovom delu ulice Svetog Save, u ulici Cara Lazara, u parku kod kulturno-obrazovnog centra i kod Doma zdravlja. Da bi se bezbedno odvijao saobraćaj i da bi ulična rasveta mogla da svetli onako kako treba, mi smo počeli sada i u ovom delu da orezujemo Kopriviće tako da bi sve bilo uredno i čisto. Nastavak poslova na drvoredu u centru grada planiran je za narednu nedelju.